Centar za zaštitu i proučavanje ptica podnio je krivičnu prijavu protiv NN lica zbog ubistva dvije rode koje su sa tri ptića gnjezdile se na Marezi. U toj organizaciji objašnjavaju da osnovano sumnjaju na ubistvo jer rode Crnu Goru napuštaju u zimskom periodu, a nikako u periodu kada se gnjezde. Posjetimo Centar za zaštitu i proučavanje ptica 12. avgusta dobio dojavu da su rode ubijene. U gnjezdu su ostali ptići koji su sada prepušteni prirodi. Crna Gora je, kažu, ove godine jedina evropska zemlja u kojoj je registrovano ubijanje roda.